Turska je formalno zatražila članstvo u grupi BRICS, kako bi ojačala svoj globalni uticaj i izgradila nove veze mimo tradicionalnih zapadnih saveznika, preneo je danas Bloomberg. Stav administracije predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana je da se geopolitičko težište odaljuje od razvijenih ekonomija. Turska može da postane jaka, prosperitetna, prestižna i efikasna zemlja, ako istovremeno unapredi svoje odnose sa istokom i zapadom. Bilo koji drugi metod neće koristiti Turskoj, ali će ju štetiti. Kako navodi Bloomberg, odluka Turske da pristupi BRICS-u delimično dolazi nakon izvesnog zahlađenja u odnosima sa zapadom, do koje je došlo nakon što je Turska odlučila da ostane u dobrim odnosima sa Rusijom. Podsećamo, odbor Evropskog parlamenta 20. februara 2019. izglasao suspenziju pregovora o pristupanju Turskoj Evropskoj uniji, što je izazvalo kritike turske vlade. Turski pregovori o pristupanju su stoga faktički zaustavljeni i ne mogu se razmatrati dalja poglavlja za otvaranje ili zatvaranje, kao ni dalji rad na predviđena je modernizacija carinske unije Evropske unije povlaka Turske. Dana 30. januara 23. tabela šestorice, tada glava opozicije alijansa u Turskoj, objavila je memorandum o razumevanju za zajedničku politiku. Ponovo je potvrdila namjer opozicije da nastavi pregovore o pridruživanju Evropske unije. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.